Hvala otče, sveta Matičić i moja tega četvrta skupina. A na koljaka u četvrtoj stazi Matičić treća, a na pazasi sakrava Ferna Resta za dva. Vidjet ćemo sada, ali možemo imati utrku pismo 46 sekundi, da se je stavio na 46. četvrta skupina, a na koljaka je bilo Rovičko 47, 35 je najbolji rezultat i sasvim blizu cilja. Poljak i obnovo osobnog rekorda, a možda i ovdje malo fali 44-39, ovo je ubjedljivo.